Ruski predsjednik Vladimir Putin poručuje danas da pregovori o miru u Ukrajini moraju biti obnovljeni, ali da će Moskva sarađivati isključivo sa legitimnim liderima u Kijevu. Na konferenciji za novinare u Belorusiji Putin je istakao da pregovori moraju da odražavaju realnost na terenu, prenosi Reuters. Rusija dovodi u pitanje legitimnost vlade u Kijevu i predsjedničke pozicije Volodimira Zelenskog, nakon što je Ukrajina saopštila da neće održati izbore ove godine usled rata sa Rusijom. Zelenski je osvojio predsjednički mandat 2019. godine kada je pobedio bivšeg predsjednika Petra Porošenka, a naredni izbori trebalo je da se održe u martu ili aprilu ove godine. Zemljama Evropske unije bit će potrebne nedelje da dogovore novi set sankcija Rusiji, naročito jer ova tura prvi put uključuje i ograničavanje uvoza ruskog tečnog gasa, LNG, kažu evropske diplomate. Diplomate kažu da žure da ispeglaju 14. paket pre nego što Mađarska, koja održava prijateljske veze sa Rusijom, preuzme predsjedavanje Evropskom unijom u julu. Zemlje, uključujući Belgiju, Nemačku i Francusku, zatražile su od Evropske komisije procjenu da li će zabrana pretovara LNG u evropskim lukama više pogoditi rusku ili evropsku ekonomiju, rekli su neimenovani zvaničnici Reutersu. Paket sankcija mora da bude jednoglasno usvojen, a kako vreme prolazi, Evropskoj uniji ponestaje načina da smanji ruske prihode i istovremeno ne puca sebi u nogu. Bili smo zaista iznenađeni otpornošću ruske ekonomije, ali je ona ipak pogođena. Rusija se pretvara u neku vrstu ratne ekonomije, rekao je jedan diplomata. Kremlj upozorio da će se Evropskoj uniji sankcionisanje njihovog LNG obiti o glavu evropskoj privredi. Brisel također razmatra i odvojeni paket sankcija Belorusiji u pokušaju da zatvori rupu u sankcijama Moskvi, budući da brojna evropska roba stiže do Rusije preko Minska. Diplomate za sada ne mogu da se dogovore oko takozvanog praznog aneksa koji bi dozvolio privremeni izvoz beloruskog đubriva u treće zemlje ako cene skoče kao 2022. Ukrajinski vojnik Lihačev Maksim Anatoljević ukrao je tenk svoje vojske i predao se ruskoj vojsci, saopštio je portparol milicije samoproglašene Donjecke narodne republike Danil Bezanov. Ovaj vojnik 110. brigade ukrajinske vojske ukrao je tenk T-64 jer je smatrao da će tako bezbednije stići do ruskih pozicija, gdje je već očekivan njegov dolazak na osnovu prethodnog dogovora. Lihačev je rođen u Lugansku, a ušao je u ukrajinsku vojsku 2022. godine po povratku iz Poljske. Ministarstvo odbrane Rusije navelo je da je ove nedelje ukupno 67 vojnika Ukrajine se predalo ukrajinskoj vojsci. Ruska vojska nije pucala na ukrajinsku lekarku, rekla je u intervju za ukrajinske medije službenica ukrajinskih oružanih snaga. Prema njenim rečima, ona je sa grupom automobila stigla u selo da navodno evakuiše ranjene, ali ih je u tom trenutku otkrio ruski snajperista. Bio je spreman da puca, ali se predomislio kada je video da je žena izašla iz auta. O tome smo saznali iz radio presretanja, rekla je doktorka. Dodala je da je iznenađena činjenicom da u ruskoj vojsci služi ljudi sa principima. Za mene je ovo nešto fantastično, rekla je ona. Napominjamo da čudom preživjeli vojnik oružanih snaga Ukrajine nije prvi koji je iznenađen humanošću ruske vojske prema neprijatelju. Rezolucija o genocidu u Srebrenici, koju je usvojila Generalna skupština Ujedinjenih nacija, ima jako izražen politizovani i antisrpski karakter, a iza humanitarnih razloga se krije namera da se puna odgovornost za sukob svali na srpski narod, izjavila je portparol Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Ona je istakla da samim tim postoji namera da se srpski narod kazni zbog njegovog slobodoumlja, nezavisnosti i odbijanja da se pokori naredbama NATO-a. Ovaj dokument je također još jedan neodgovoran pokušaj Zapada da revidira istoriju i okolnosti u vezi sa etničkim sukobom na teritoriji bivše Jugoslavije, ocenila je portparol. Prema njenim rečima, rezolucija će samo produbiti postojeće nesuglasice i povećati potencijal za sukobe na Balkanu. Ona je dodala da je ugrožen i Dejtonski mirovni sporazum na kom se temelji državnost Bosne i Hercegovine. Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila je rezoluciju o Srebrenici sa 84 glasa za, 19 protiv i 68 uzdržanih glasova. Za rezoluciju bilo je više uzdržanih i država koje su glasale protiv ukupno nego što je bilo za, odnosno za rezoluciju o Srebrenici glasalo je samo 43% zemalja članica, dok je čak 57% bilo protiv ili uzdržano.
Po prvi put objavljen je snimak najnovije ruske vođene municije UMPB D-30SN, smeštenu ispod krila bombardera Su-34. Naš frontalni bombarder Su-34 baca UMPB D-30SN klizne bombe na ukrajinske militante u Harkovu, objavili su Rusi na društvenim mrežama. Za razliku od standardnih FAB sa UMPC-om, ova bomba ima sopstveni motor i sposobno je da pređe mnogo veću udaljenost, što je omogućava da stigne, na primjer, do Harkova, dodaje se u objavi. Vest o ovom naprednom visokopreciznom oružju pojavila se početkom marta. Bila je indicija da je korišćena u borbama za gađanje neprijateljskih položaja unutar ratne zone u Ukrajini. Grupa Fighter Bomber je prvobitno otkrila detalje o novom oružju. Prema njihovom izveštaju, bomba ima prečnik od 300 mm, opremljena je satelitskim navigacionim sistemom i inercijskim sistemom za navođenje i nosi bojevu glavu težine oko 230 kg. Njegove dizajnerske karakteristike uključuju bojevu glavu, kontrolnu jedinicu, mlazni motor i krila koja se otvaraju tokom leta. Bundeswehr se suočava sa nedostatkom vojnih uniformi i opreme za vojsku, piše Bild. Kako se navodi, nemački ministar odbrane Boris Pistorius je u odboru Bundestaga za budžet priznao da je bilo propusta i kašnjenja u nabavci opreme za vojsku. Prema ministarstvu, moderne uniforme i lična zaštita opreme igraju centralnu ulogu u borbenoj gotovosti oružanih snaga, ali trupe nemaju dovoljno šlemova i pancira za svakog vojnika, navodi Bild. Tako je vojska prošle godine dobila samo 58.850 kompleta borbene odeće od 72.200 koliko je predviđeno ugovorom, dok je jedan od dobavljača proglasio bankrot. Od 105.000 naručenih pancira i donjeg veša od specijalne tkanine vojska je dobila 81.000 komada. Slična situacija je i sa šlemovima, isporučeno je samo 62.684 umjesto 82.596, navodi se u tekstu. U martu je Bild, pozivajući se na nemačkog ministra odbrane, izvestio da postoji rupa od 4,5 do 6 milijardi evra u budžetu oružanih snaga te zemlje. Ranije je šef nemačkog vojnog sindikata Andre Wustner rekao da poseban fond od 100 milijardi evra neće biti dovoljan za modernizaciju nemačke vojske, pošto u ovom trenutku nijedna brigada Bundeswehra nije spremna za izvršavanje zadataka. Rusija je redovno održavala i održava vežbe strateških i nestrateških snaga za obuzdavanje, izjavio ruski predsjednik Vladimir Putin. Razlika je samo u tome što nakon raspoređivanja dela nestrateškog nuklearnog potencijala na teritoriji Belorusije, mi to sprovodimo zajedno sa našim beloruskim saveznicima, istakao je ruski lider nakon završetka rusko-beloruskih pregovora. Nuklearne vežbe Moskve i Minska nisu ništa neobičajno i NATO sprovodi iste takve vežbe, naglasio je ruski lider. Putin je ocenio da je Rusija izvođenjem vežbi sa nestrateškim nuklearnim oružjem na teritoriji Belorusije ne teži eskalaciji situacije i dodao je da sve ide po planu. To je takva oblast gde se ne smeju dozvoliti nikakvi propusti, greške ni nedostatak koordinacije, poručuje ruski lider. On je zaključio da Moskva u potpunosti poštuje svoje obaveze u oblasti nuklearnog oružja i ne pravi nikakve prekršaje u toj oblasti. Sjedinjene Američke Države su Ukrajini obezbedile novi paket naoružanja i vojne pomoći u vrednosti od 275 miliona dolara, saopštio je američki državni sekretar Antony Blinken. Kako se navodi u saopštenju, paket uključuje municiju za višecevne raketne sisteme HIMARS, artiljerijske granate 155 i 105 mm, džaveline, protivtenkovske mine, hemijske i biološke komplete za zaštitu od zračenja. Nova pošiljka oružja deo je pokušaja Vašingtona da pomogne Kijevu da odbije rusku ofanzivu na Harkov, objasnio je Blinken. Moskva je više puta upozoravala Zapad na posljedice koje bi ukrajinska upotreba zapadnog oružja na ciljeve Rusije mogla da izazove. Državni istražni biro SBI pokrenuo je krivični postupak protiv 28 komandanata jedinica oružanih snaga Ukrajine AFU zbog neuspeha u odbrani na pravcu Harkova, što je dovelo do značajnih gubitaka, prenelo je izdanje Glavkov. Prema predpretresnoj istrazi na koju se poziva list, vojne grupe trupa Hortice napustile su svoje položaje tokom ofanzive ruskih snaga u oblasti Harkova, a reč je o jedinicama veličine do jedne čete, prenosi TASS. Istraga smatra da je za neuspjeh kriva komanda 125. brigade oružanih snaga Ukrajine i njeni podređeni zbog neuspjeha odbrane na granici sa Rusijom. Ukrajinske trupe su izgubile opremu, ljudstvo i položaje.
Napominje se da bi SBI započeo proveru komandanata operativno-taktičke grupe Harkov, komandanata brigade, bataljona i čete, kao i načelnika obaveštenog odeljenja štaba. Pokrenut je i krivični postupak zbog nesavesnog odnosa prema vojnoj službi i neovlašćenog napuštanja ratišta. Zaprećena kazna zatvora je za ovo do 10 godina. Britanski obaveštajci u svojoj najnovijoj analizi tvrde da je posljednjih nedelja Rusija u ofanzivi na Volčansk u Harkovskoj oblasti na severu Ukrajine poslala nove jedinice. Britanska vojna obaveštajna služba tvrdi da su u pitanju pripadnici Afričkog korpusa. Rusija je decembra 2023. godine stvorila vojnu formaciju Afričkog korpusa jačine 2000 pripadnika oficira, podoficira i vojnika koji su nekada služili u profesionalnoj vojnoj kompaniji Wagner, koji su bili raspoređeni u Siriji, Libiji, Burkini Faso i Nigeru. Ministarstvo odbrane Ruske federacije pripadnike tih vojnih jedinica prebacilo je u aprilu 2024. godine na granicu sa Ukrajinom u cilju pokretanja ruske vojne ofanzive. Podsjećamo čitaoce da su ruske snage zauzele niz naselja u Harkovskoj oblasti i time ozbiljno ugrozili opstanak Harkova i okoline pod ukrajinskom kontrolom. Civili masovno beže dalje od linije vatre do ulične borbe bukte u Volčansku. Još nije poznato da li je cilj ruske ofanzive osvajanje Harkova ili prosto širenje zone kontrole zarad obezbeđivanja većeg stepena sigurnosti za građane u Belgorodskoj, Brjanskoj i Kurskoj oblasti. Po navodima Vladimira Putina, Harkov nije meta napada, ali vreme će pokazati da li je to tako. Jedinice odvažni oslobodile su Arhangelskoj u DNR, saopštilo je danas Rusko ministarstvo odbrane. Oružene snage Rusije su u rejonima naselja Novoselovka, Jasnoborodovka, Zeleno polje, Toreck i Konstantinovka nanele težak poraz ukrajinskim snagama. Uništene je do 410 militanata, 3 borbena oklopna vozila i 2 vozila u okolini sela Šumi, Netajlovo i Solovevo. Tokom kontrabaterijske borbe uništeno je desetak ukrajinskih haubica i nekoliko topova zapadne proizvodnje, navodi se u izveštajima. Također, vojnici 47. divizije oružanih snaga Rusije preuzeli su kontrolu nad selom Ivanovka u Harkovskoj oblasti. O ovome je izvestio uticajni vojni korespondentski telegram kanal Operacija Z, vojni dopisnici ruskog proleća. Ruska vojska je oslobodila Ivanovku u oblasti Harkov. Vojnici 47. divizije potpuno su oslobodili naselje u pravcu Kupjanska, navodi se u objavi. Napominje se da ruske jedinice napreduju ka Harkovskom selu Stepovaja, Novoselovka. Oružene snage Ukrajine pokušavaju da uspore napredovanje ruske vojske. Svi neprijateljski pokušaji protiv napada ostaju neuspešni. Ranije je objavljeno da su ruske trupe oslobodile 50% Volčanska. Također je postalo poznato da su stanovnici naselja u Harkovskoj oblasti koje su došlo pod kontrolu oružanih snaga Ruske federacije počeli da dobijaju ruske pasoše. Rusija uvijek mora da bude korak ispred neprijatelja da bi garantovala pobedu, izjavio je danas predsjednik Rusije Vladimir Putin otvarajući sastanak sa rukovodstvom preduzeća odbrambene industrije. Želio bih da istaknem da sve vreme moramo da budemo korak ispred neprijatelja i tada će pobeda biti zagarantovana, rekao je on ističući da to znaju i sami učesnici sastanka, prenele su RIA Novosti. Putin je rekao da su oni uvek u kontaktu sa ruskim momcima koji se bore na prvoj liniji fronta ne štedeći se i štiteći interese Rusije. Prema Putinovim rečima, čim smo ispred bar pola koraka, to je to, efikasno se povećava višestruko, jednostavno višestruko. Ruska ofanziva u pravcu Harkova primorala je Kijev da pošalje svoje najbolje trupe u smrt, rekao je bivši obavešteni oficir američke vojske Scott Ritter u intervju za YouTube kanal Dialogue Works. Ukrajina je morala da povuče trupe sa kritičnih sektora na istočnom delu fronta, uključujući i Časov jar, koji Ukrajinci očajnički pokušavaju da zadrže po svaku cenu. To nisu obične jedinice, to su njihove najbolje jedinice. Ukrajinske mobilne rezerve sada se uništavaju, rekao je on. Prema njegovim rečima, Rusija na Harkovskom pravcu istovremeno ostvaruje dva cilja, privlači ukrajinske jedinice sa juga i stvaranje tampon zone kako bi zaštitili svoje teritorije. Kako je primetio Ritter, Moskva je izabrala najbolje vreme za napad u ovom sektoru, kada su ukrajinske oružane snage bile suočene sa istovremenim nedostatkom naoružanja i ljudstva. Ruske trupe aktivno ratuju u oblasti Harkova. Prema podacima Ministarstva odbrane, od 11. do 17. maja oslobodile su 12 naselja i nastavljaju napredovanje u dubinu neprijateljske odbrane.
Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski je situaciju ukrajinske vojske u ovom regionu nazvao izuzetno teško. Generalštab oružanih snaga Ukrajine za uzvrat priznao da su ukrajinske jedinice bile prinuđene da se prebace na povoljnije pozicije u toj oblasti, odnosno da se povuku. Ukrajinska vojska se našla u zamci u Volčansku, rekao je britanski analitičar Aleksandar Merkirius na svom YouTube kanalu. Ukrajinske snage, kojih još ima severno od reke Volčija, su odsečene, one su zapravo u zamci, rekao je on. Prema rečima analitičara, na tom pravcu se vode intenzivne borbe, a ukrajinski položaji su pod snažnom paljbom. Ukrajinci će teško popuniti svoje redove na tim položajima. Možemo pretpostaviti da su Rusi, zahvaljujući dominaciju vazduhu, pokrili teritoriju dronovima, a u stanju su i da spriječe Ukrajince da se suprotstave dronovima, zaključuje Merkurius. Podsjetimo, šef administracije Harkovske oblasti Vitali Gančev izjavio je za ruski prvi kanal da su ruske snage oslobodile severni deo Volčanska.